će naš. Može. Ako, poštovani sugrađani, poštovani dragi roditelji, naravno i poštovani dragi mediji, jer vi ste tu uvijek za nas, kad treba jedna jasna poruka se pošalje iz naše ustanove. Mi smo danas sazvali pres da bi obavijestili sve naše korisnike da je u toku registracija i preregistracija korisnika primarne zdravstvene zaštite na regiji grada Bijeljine, Sembere i Majevce. Podsjećamo vas da je Fond zdravstvenog osiguranja omogućio direktan izbor, znači kao i pristup 55 nosilaca timova porodične medicine u Domu zdravlja Bijeljina, kao druge po veličini javne zdravstvene ustanove u našoj republici. Naravno i direktan odabir pedijatru u Domu zdravlja Bijeljina bez ikakve najave i uputnice. Kao naravno i registracija i preregistracija žena starijih od 15 godina na ginekologiji Doma zdravlja. Registracija i preregistracija naših korisnika je u toku, s tim da vam napominjem da će se ona odvijati do 31. decembra ove godine. Danas na ovom presu, kao što možete da vidite, sa mnom su i na ponos i ove ustanove, na ponos grada i na moj lični ponos naši pedijatri koji rade u Domu zdravlja Bijeljina. Da ne bi ja dužila, ja ću ih samo predstaviti, jer to nisu obični pedijatri, to su subspecijalisti pedijatrije i zato kažem da sam, još jednom napominjem, ponosna na žene koje vode za sada 4.500 naših najmanjih pacijenata i najmlađih na regiji Bijeljina. Prva će se obratiti doktorka Sneža Perić, koja je pedijatar, subspecijalista, kardiolog, inače načelnik pedijatrijskog odjeljenja Doma zdravlja Bijeljina, potom doktorka Stojanka Škorić, koja je pedijatar, subspecijalista za ishranu, a vi znate koliko je značajna ishrana u periodu po svojoj djeci, bitno je odrasti u zdravog, normalnog i prije svega dobrog čovjeka. Potom, s nama danas nije ovdje, ali pridružit će nam se ubrzo, doktorka Živka Kajmaković, koja je kao stručni konsultant i saradnik iz Bijeljinske bolnice, dolazi kod nas svakog dana, ona je subspecijalista neonatolog, znači ono od nultog sata posle rođenja, pa sve do, znači do nekog uzrasta od 2 godine, kad preuzmaju drugi pedijatri, ona je tu za vašu djecu. I naravno, doktorka Stoja Ćuskić-Kenjić, koja je pedijatar, jedan nasmijani pedijatar koji svakom dječaku i djevojčici u ovom gradu pristupa kao i ophodi se i ima znanje kao što bi liječila svoja dva sina. Ja ću vam reći još jednom da sam vrlo ponosna na 4.500 registrovane djece u Domu zdravlja. Ovim putem još samo da pozovem sve roditelje koji su nezadovoljni uslugom bilo kog pedijatra u regiji grada Bijeljina da mogu da dođu u Dom zdravlja Bijeljina na pedijatriju, samo da se prijave i da se registruju kod nekih od naših pedijatara, da bi imali dovoljnu, kvalitetnu i na visokom nivou pruženu uslugu za svoje dijete. Jer možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali djeca su ukras svijeta i ta poruka je sasvim dovoljna. Sad dajem riječ dr. Sneži Simić-Perić, koja će vas uputiti u neke novine koje smo mi uveli ovdje i neke, naravno, pošto idu nam praznici, neke lijepe stvari koje će Dom zdravlja besplatno pružiti u narednom periodu svoj djeci ovog grada, koja su naravno registrovana u Domu zdravlja Bijeljina. Izvolite, načelnice. Hvala direktorice, dobar dan vama i vašim gledalcima. Ja želim još jednom da istaknem da mi u našoj službi konsultativnoj i pedijatrijskoj u Domu zdravlja imamo doktore koji su sa ogromnim kliničkim iskustvom. Znači, ne samo da su pedijatri, nego su i subspecijalisti različitih oblasti i da sa svim svojim kompletnim znanjem pristupaju svakom pregledu i svaki dan tako rade, trudeći se da budu što precizniji i na što bržo postavljanju dijagnoze.
Izuzetno mi je za čast da kažem da mi u Domu zdravlja imamo dostupnost, znači, laboratorijske i radiološke dijagnostike koju obavimo za sat do dva odmah po pregledu pacijenta, uradit će tako te osnovne analize za svakog pacijenta kome je potrebno, mi postavljamo dijagnozu, znači isti dan. Kad imate dijagnozu, terapiju, znate i liječenje je vrlo jednostavno i lagano, a onda znate i prognozu. I onda samo te svoje pacijente treba da pratite, naravno pratite njihovo kliničko stanje, pratite zdravu djecu, njihov rast i razvoj i sprovodite imunizaciju. Izvoli Stojanka, ja ću sad sjesti u mamu. Subspecijalista za ishranu. Doktorka Stojana Šković, znate svi. Ja bi se ovom prilikom obratila našim roditeljima u Semberi i šire i pričala bi o vakcinaciji zdrave djece, znači pedijatrija za zdravu i bolesnu djecu. Mi u okviru našeg konsultativno pedijatrijske službe imamo vakcinalni centar gdje vakcinišemo svu zakazanu djecu po redovnom vakcinalnom kalendaru Republike Srpske. Sva zakazana djeca koja dođu u vakcinalni centar, znači mogu da dođu samo zdrava djeca, u prilikom pregleda mogu i prilikom uzimanja antropometrijskih mjera, znači tjelesne mase, dužine, visine, obima glave, mogu da dobiju i savjete o psihomotornom razvoju svakog djeteta i savjete za roditelje kako da učestvuju u rastu i razvoju svog djeteta. Mogu da dobiju savjete o dojenju, pogotovo majke koje su prvorotke, koje su želje znanja iz oblasti roditeljstva i baš onako imaju dosta pitanja. Mi tu djecu zakazujemo i roditelje i pola sata i više da imamo prostor za sve savjete. Imamo u toku pregleda, mogu da dobiju savjete i o pravilnoj ishrani i o svem onome što ih interesuje. I ovom prilikom bih zamolila roditelje da poštuju vakcinalni kalendar, da poštuju savjete doktora. Sve vakcine su rađene za korist djeci, a ne da se čitaju neke preporuke da vakcine nisu zdrave i ostalo. Znači, molila bih roditelje da poštuju vakcinalni kalendar i da se odazivaju redovno na vakcine. Ovaj period je kao i svaki drugi, znači pogotovo vrijeme virusnih infekcija i vrijeme svih ostalih infekcija. Broj jedan je zdrava ishrana, znači da djeca u svom meniju da budu zastupljene sve vrste namirnica. Znači od žitarica, zavisno od uzrasta djeteta, treba da budu zastupljene žitarice od cijelog zrna, znači i crni hljeb po pravilu od cijelog zrna, i raženo brašno, i heljdino, ali i ovo bijelo brašno, ako je dijete mlađe ili bebe, ako bi se koristile hljeb od cijelog zrna, imale bi više grčeve, jer tako reaguju na dijetna vlakna. Voće i povrće, što više boja i od voća i od povrća. Majka treba da pravi neki miks, da u tanjiru bude što više boja, ako lijepo stavi u tanjir i mandarinu, i nar, i kivi, i neko crno grožđe ili malinu, to je obilje boja i obilje vitamina i minerala. Tako isto i povrće. Bareno povrće, sirovo povrće, priprema zavisi od starosti djeteta. Plus mlječni proizvodi, zavisno sve od uzrasta djeteta, ne treba pretjerivati. Dijete posle godinu dana preporuka je negdje oko 500 ml mlječnih proizvoda, ne pretjerivati zato što mlijeko ometa prijem gvožđa. Od ulja, to su zdrava ulja i masti, u preporuci su tečne masti koje i omega masne kiselina iz jezgrastog voća i povrća. Dalje, iz jezgrastog voća, izvinjam se. Što se tiče soljenja, ne dosoljavati djeci sve u nekim normalnim količinama, uvesti preko zime vitamin D kao suplement koji koristi i kod imuniteta i kod razvoja kostiju, plus neki probiotik
može malo duže zbog te crevne flore. I imunocink onako u nekim... Tako da u suštini zdrava ishrana je osnova, znači nekog i šetnja. Ako imate imalo sunce, izvedite djecu na čisti vazduh, jer apsorpcija vitamina D preko kože je najbitnija, bitnija nego prilikom suplementacije. Sad će doktorka Stoja Čuskić-Kenić. Vi mogu vam dati poslije papir pa da ih... Imaju. Da ne ustajemo 6 minuta. Dobar dan, ja bih se svima vama zahvalila i zahvalila bi se direktorki Doma zdravlja na ovako lijepim riječima i naravno zahvalila bi se svim našim korisnicima tom broju od 4.500 zadovoljne djece. Dom zdravlja Bijeljina kao javna zdravstvena ustanova je prepoznat od strane UNDP-a kao vodeća zdravstvena ustanova u regionu, pa smo njihovim posredstvom dobili ovih dana i najsavremeniji stacionarni ultrazvučni aparat. Menadžment Doma zdravlja na čelu sa direktorom je prepoznao potrebu da se sve više ulaže u zapravo najmlađu populaciju, tako da ćemo taj ultrazvučni aparat koji smo dobili, koristit će ga naši pedijatri i radit ćemo besplatne ultrazvučne preglede srca, ultrazvučne preglede kukova i ultrazvučne preglede centralnog nervnog sistema. Moram da napomenem da će pregledi biti besplatni za korisnike, odnosno za korisnike naših zdravstvenih usluga, odnosno djecu registrovanu u našoj zdravstvenoj ustanovi. Moraju biti registrovani kod nas. Moraju biti kod nas registrovani. Ultrazvučni pregledi će se raditi svoj djeci jer je to ultrazvuk kukova je screening, a ultrazvuk centralnog nervnog sistema i ultrazvuk srca će se raditi po procjeni indikaciji nadležnog pedijatra. Nadležnog pedijatra, jasno. Ali, znači, nama je bitno samo da naglasimo sad ovu... Mislim, može se to ponoviti da su samo to korisnici koji su, ili znate koliko košta ultrazvuk gdje odete privatno ili u bolnici koji se naplaćuje. Znači, mi za korisnike naših usluga, djecu registrovanu kod nas, sve će to besplatno, nema čekanja, nema uputa, nema ići tamo, nego ne znam. To je to. Znači, to je isključivo za djecu koja su registrovana kod nas. Da podignemo nivo, to će biti najviši nivo među Republici. Jer imamo subspecijaliste neiskorištene. Šalim se, neiskorištene. Eto, ako ima još nekih pitanja... Može. Pomoćnica direktora za medicinska pitanja. Ni manje žene, ni veće energije. Nemojte ovo da se čuje. Onda uvijek se čuje. Ukrašćem je. Hoćete da pričam ili... Može, obima imunizacije protiv COVID-19 ovdje na području Bijeljine, dom zdravlja koji brojkama raspolaže i koje su to ciljne dostupne, recimo za iduću sedmicu kuće. Kao što znate, dom zdravlja od početka vakcinacije protiv COVID-a ima svoj vakcinalni centar u kome se odvija i do dana današnjeg vakcinacija protiv COVID-19. Trenutna situacija sa vakcinisanim stanovništvom jeste sa prvom dozom su vakcinisane 24.200 građana. Sa dvije doze su vakcinisano je 23.000 pacijenata, a sa booster trećom dozom su vakcinisali 1.900 pacijenata. Ovim putem pozivam naše stanovništvo da se odazovu na vakcinaciju protiv COVID-a, naročito zbog toga što nam se pridružio i sezonski virus gripa, pa je preporuka da se intenzivira vakcinacija protiv COVID-a i također protiv virusa gripa.
Trenutno imamo 1050 vakcinisanih građana protiv sezonskog virusa. Ovim putem pozivam i naše sugrađane iz okolnih mjesta da se jave u svoje ambulante, glavnim, to jeste sestrama timskim svojim, koje će napraviti raspored i pozvati ih na vakcinaciju protiv sezonskog gripa u ambulante u njihovim mjestima, to jeste u seoskim ambulantama. Mi ćemo doći i vakcinisati stanovništvo. Također, raspored vakcinacije za sljedeću sedmicu istaknut je na našem vakcinalnom centru i na sajtu Doma zdravlja Bijeljina, a za one koji nemaju mogućnost da dođu ili da koriste internet, raspored je ponedjeljak će biti vakcinacija prvom dozom Sinopharm vakcine, u utorak i srijedu prva doza Pfizera i druga i booster doza, a četvrtak i petak će to biti Sinopharm booster doza. Mobilni tim za vakcinaciju je i dalje u funkciji i vakciniše sugrađane, tako da vakcinacija teče, samo je apel da se odazovu još više na vakcinaciju da bi spriječili dalje prenošenje virusa, pogotovo mlađe stanovništvo, jer vakcinacijom u proteklom periodu te populacije mlađih smo postigli zaista značajne rezultate u sprečavanju širenja virusa COVID-19. Ima još pitanja?